Naš je kraj dao mnoga velika imena. Ipak, među njima svima posebno se ističe jedno. Ime doktora Antuna Bajsa, velikana hrvatske riječi. Njegovo ime s ponosom već godinama nosi naša crikvenička srednja škola. Srednja škola doktora Antuna Bajsa. Antun Bajac rođen je u Kamenjaku kod Crikvenice 1894. godine. Bio je hrvatski književni povjesničar, književni kritičar i prevoditelj, ali najbitnije, on je jedan od najistaknutijih književnika našega kraja. U školu polazio je i završio u Grižanama. Pohađao je gimnaziju na Sušaku. 1917. godine diplomira jugoslovensku književnost, njemački jezik i filozofiju na Filozofskom fakultetu u Zagrebu. 1918. godine doktorira s tezom o Vladimiru Nazoru. Bavio se mnogim zanimanjima. Bio je profesor u gimnaziji na Sušaku i u klasičnoj gimnaziji u Zagrebu od 1924. do 1948. Od 1947. redoviti član je JAZU Jugoslavenske njive te je urednik časopisa Mladost. Barčevo pjesništvo. Antun Bajac napisao je 41 pjesmu i to između 1910. i 1914. godine u mladenačkoj dobi. Pjesme su mu najviše bile tiskane u časopisima Pobratim i Vihor, a samo jedna u Vijencu. U pesimističnim tematikama i mističnosti pjesama osobito je vidljiv utjecaj Antuna Gustava Matoša. Neka važnija djela Antuna Bajca su Vladimir Nazor, 1918. godine, knjiga eseja, 1924. Članci o književnosti, 1935. Književnost i narod, 1941. Veličina malenih, 1947. Jugoslavenska književnost, 1954. i bijeg od knjige, 1965. godine. Zimska kiša. Kapljice kiše od prozor tuku, cestom se blatne taljige vuku. Tužan je, mračan zimski dan, vani vjetrovi urlaju hladni, u sobi ljudi žalosni, jadni, težak je život turoban. Lupaju mrmore o prozor kapi, ne jada jadom, ne kloni, ne vapi. Proći će žalost, zatvori sram, milijuni ljudi po svijetu pate, milijuni ljudi osjeća zate, i nisi sam, i nisi sam. Udara svjetra zaječi krikom, jato se vrana podignu svikom, u sumrak pust i sumoran. Milijuni ljudi svijetom se pate, milijuni vrana zrakom se jate, i čovjek je tako samotan.